toku je tajna operacija Omča, koja ima za cilj da potpuno destabilizuje Srbiju. Detaljno isplanirana akcija iza koje stoje zapadne službe i koje zdušno pomažu neki krugovi u Srbiji uveliko se već primenjuje, a u posljednjih desetak dana na meti su se našli ljudi sa kojima Vučić najintenzivnije sarađuje. Na meti su ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, zamjenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić, premijerka Ana Brnabić, ali i ministar odbrane Aleksandar Vulin. To se sve radi u sprezi zapadnih centara moći kojima Vučić ne odgovara zbog čvrste politike zaštite nacionalnih interesa, a ne mogu njega direktno da sruše s obzirom na to da ima ogromnu podršku naroda, pa sad pokušavaju bočno, udarom i diskreditujem ljudi koji su mu najbliži. U tome učestvuju i neki domaći političar i tajkuni kojima navodno Vučić ugrožava poslovne interese. Dodaju da u vremenu kada se očekuje rešavanje kosovskog pitanja, mnogim u međunarodnoj zajednici treba predsjednik Srbije koji će biti podložan njihovim diktatima. To ne mogu ako sa druge strane stola imaju nekoga koga podržava više od 50% građana, iako je taj neko ekonomski podigao zemlju, što je nedavno potvrdila i nemačka kancelarka Angela Merkel, ističu izvori. Navode i da nekim zapadnim centrima ne odgovara činjenica Srbija ekonomski oporavlja jer, kako objašnjavaju, njima odgovara slaba Srbija koja na kolenima. Analitičar Dejan Vuk Stanković kaže da je veliki pritisak na Vučića sa svih strana. Veliki problem svih Vučićevih kritičara je njihov kredibilitet i političko utemeljenje. Politički nelegitimni kritičari, koji su od naroda smijenjeni i moralno sporni, nisu naročito relevantni u javnoj sferi, smatra Stanković. Ministar odbrane Aleksandar Vulin ovako komentariše akcije protiv Vučićevih saradnika. Što ste bliže predsjedniku Vučiću i što upornije zastupate zajedničke ideje slobodne Srbije, to će biti više napada na vas. Posljednja medijska hajka pokrenuta protiv potpredsjednika Stefanovića je glupa koliko i zla. Nebojša kao najbliži saradnik predsjednika Vučića je uvijek na meti i napadima na njega pokušavaju da oslabe predsjednika. Vulin je komentarisao interese domaćih političara te kaže da bi Đilas volao da se ne priča o stotina miliona evra koje steka u vrijeme vlasti, kao i da se zaboravi kako je i po kojoj cijeni kupovao sekunde na RTS-u, pa zato baca blato po predsjedniku Stefanoviću. Lažov radi jedino što zna, laže. Svaka reč koju je izrekao Nebojši Stefanović je laž. Vučić to odlično zna i naravno da državnik kakav je Vučić neće Đilas određivati komu je saradnik, zaključuje Vulin. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović ovih dana suočen sa krivičnom prijavom Saveza Srbiju po navodno falsifikovanja dokumenata o završenom fakultetskom obrazovanju. Ove napade, međutim, Stefanović odlučno odbacuje i poručuje da može da bude najnepismeniji i najgluplji, a i da nikome ništa nije ukrao, za razliku, kako kaže, Dragana Đilasa. Vidim da će uskoro sporiti akreditaciju moje osnovne škole, rekao je Stefanović i tako stavio tačku na priču. Predsjednicu vlade Anu Brnabić posljednjih dana opozicija rastavlja zbog najave da će postati član SNS-a, posebno zbog jedinih informacija iznetih u medijima, da je ona viđena kao mogući lider stranke nakon što se Vučić povuče. Analitičar Dragomir Anđelković kaže da se Brnabića pokazala kao uspješan tehnokrata. Oni koji nju napadaju i pokušavaju da je diskredituju na bilo koji način zapravo cilju na Vučića, ali nemaju od tog posla ništa, kaže Anđelković. Zamjenik gradonačelnika Goran Vesić u izjavi potvrđuje da su najbliži predsjednikovi saradnici mete ne samo stranih službi, već i opozicioni političara. To je tačno, Đilasova strategija da napadom na Vučićeve saradnike u stvari napada Vučića. Vučić je najpopularniji političar u novijoj srpskoj istoriji i Đilas mu, narodski rečeno, ne može ništa. A nama, koji smo Vučićevi saradnici, je da ne dajemo povoda za napade, mada Đilasu povod nije potreban da bi napadao političke protivnike, kao i da radimo vredno ko bismo pomogli predsjedniku Vučiću da ostvari svoju politiku, kaže Vesić. Ministru odbrane Aleksandru Vulinu i delegaciji Ministarstva odbrane i vojnog zdravstva nije dozvoljeno da posete kliničko-bolnički centar Kosovske Mitrovice, saopšteno iz njegovog kabineta. Delegacija Ministarstva odbrane i vojnog zdravstva nije dobila dozvolu da posjeti kliničko-bolnički centar Kosovska Mitrovica i pored toga što je prošle nedelje Ramuš Haradinaj predsjednici vlade Srbije rekao da je lažna vest da je Priština svim srpskim zvaničnicima uskratila dozvolu za posjete lažnoj državi Kosovo. U odgovoru koji stigao iz Prištine navodi se samo da nisu u mogućnosti da pozitivno odgovore na zahtjev. Još jednom se pokazalo da Ramuš Haradinaj laže, navedeno je u saopštenju. Priština je, navodi se, još jednom prekršila briselski sporazum, a ovoga puta se na listi zvaničnika koji ne mogu na Kosovo i Metohije, pored ministra Vulina, našli lekari.
Iz ministarstva navode da je planirana poseta imala isključivo humanitarni karakter i da su predstavnici ministarstva i VMA sa čelnicima KBC Kosovska Mitrovica nameravaju da razgovaraju o napređenju saradnje koje ta institucija posljednjih 6 godina ima sa VMA i daljoj pomoći tom medicinskom centru kome se leče Srbi i Albanci sa Kosova i Metohije. U delegaciji su bili ministar Vulin, načelnik uprave za vojno zdravstvo, brigadni general, doktor medicinskih nauka Uglješa Jovičić i predstavnici VMA, načelnik VMA, pukovnik profesor dr. Miroslav Ukosavljević i načelnik sektora za lečenje, docent, doktor medicinskih nauka Nenad Ratković. U isto vreme, bugarski premijer Bojko Borisov se, nakon radne večeri u Sarajevu, obratio svoj srpskoj koleginici Ani Brnabić, joj sa svojom izjavom o samoproglašenoj nezavisnosti Kosova, koja izazvala oštru reakciju ministra spoljnih poslova Srbije Ivice Dačića. Prema rečima Borisova, njegova izjava u poznanju je pogrešno shvaćena. Ja vas toliko volim, mi smo takvi prijatelji, kako su mogli da me tako shvate? Uvek sam govorio, oni moraju da se pozabave Kosovom, nikada nisam govorio ništa drugo, a sada pozivam ambasadore, a ja ništa nisam rekao, rekao je Borisov, premijerki Ani Brnabić. Bugarski premijer je dodao i da nikada nije imao loše namere prema Srbiji i da nije pokušao da se meša u unutrašnje poslove države. Bila si tamo u Poznanju, ja se vraćam, a on, Ivica Dačić, kaže da ne treba delim savete šefu diplomatije, a ja imam najbolje namere prema njemu, objasnio je Borisov. Šef diplomatije Ivica Dačić rekao da je razgovarao sa bugarskom koleginicom Ekaterinom Zaharijevom o svemu što se dogodilo posle nedavne izjave bugarskog premijera Bojka Borisova o Kosovu i budućem šefu evropske diplomatije, istakavši da se radi o pogrešnoj interpretaciji u srpskim medijima i da su izlađeni svi nesporazumi. Razgovarali smo svim ovim nesporazumima koji su ovih dana odvijali našim relacijama, što je obavljeno i kroz razgovore sa ambasadorima našim ministarstvima, ali danas smo ustanovili, analizirajući kako je to prenoto u pojedini mediji, da je očigledno da je došlo do pogrešne interpretacije onoga što je rekao Borisov i onoga što je objavljeno u medijima, rekao je Dačić. Iz onoga što je objavljeno u srpskim medijima moglo se zaključiti da Bugarska u stvari upozorava Borela i da on mora da poštuje stav Evropske unije o tome da je Kosovo nezavisno, što je sa naše strane veoma sporno jer Evropska unija nije utvrdila da je Kosovo nezavisno, rekao je Dačić. Kako je dodao, to nije jedinstven stav u Evropskoj uniji, jer je Evropska unija statusno neutralna i označava Kosovo sa zvezdicom i fusnotom u svojim dokumentima. Analizom sa ministarkom je zaključeno da je suština onoga što je Borisov rekao u stvari to da je on odgovarao na pitanje o tome da li će Borel biti pristrasan, imajući u vidu da postoje primjedbe na to što nije priznata samoproglašena nezavisnost Kosova od strane nekih zemalja i da je on rekao da će svakako gledati da uvažava i stavove drugih zemalja u okviru Europske unije koje su priznale samoproglašenu nezavisnost Kosova, kazuje Dačić. To, kako kaže, suštinski menja ono što je preneto. Dačić dodaje da je veoma važno to što su raščišćeni svi detalji. Bojko Borisov je čovjek sa kojim sarađivao dugi niz godina, zato sam bio iznenađen tom izjavom, za koju sada ispostavilo da je pogrešno interpretirana, odnosno onako kako je to prevedeno i preneto u našim medijima. Verovatno ima različitih interpretacija u bugarskim medijima i za to je bilo važno da sastanemo sa ministarkom Zaharijevom pa da to pitanje zatvorimo i da otklonimo sve nesporazume, rekao je srpski ministar. Dačić kaže da Srbija želi sa Bugarskom dobre odnose, prijateljske, strateške i savezničke, jer smatra da je to u interesu obje države i oba naroda. Zahvali smo na svemu što nam je Bugarska pomagala po pitanju evropskih integracija. Također je Bugarska može da računa Srbiju, baš zato je naša želja i bila da ukažemo na to da treba da imamo međusobno razumevanje. Očigledno je da ni u Bugarskoj nisu razumeli na što sam ja imao primjedbe kada sam govorio, jer su mislili da napadam Borisova zbog onoga što je on stvarno rekao, a ne zbog te interpretacije u našim medijima, rekao je on. Posebno je ulje na vatru dolilo to što je Ramuš Haradinaj podržao sve što je rekao Borisov i onda ispada da je Bugarska stala na stranu takozvano Kosova, zaključuje Dačić. Važno je da se nesporazumi raščiste, kao što je Bojko rekao, idemo dalje. Pozdravljam ga i želim da idemo dalje, čvrsto držeći stranu jedni drugima, imajući puno razumevanje za sve probleme koje imamo, rekao je prvi čovjek srpske diplomatije.